Cijenjeni gledalci radio televizije Novi Pazar, dobroveče u Dnevniku. Iz sadržaja Dnevnika izdvajamo. U okviru projekta održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere uručeni ugovori o dodjeli subvencija za 11 poslodavaca iz Novog Pazara. Od danas pacijenti pozitivni na koronavirus bez ili sa lakšim simptomima smještaju se u novi blok Novopazarske banje koja je proglašena privremenom COVID bolnicom. U Novom Pazaru održan sastanak u cilju formiranja multidisciplinarnog tima u borbi protiv droga. Fudbalski trener Radoslav Batak predstavljen u Novom Pazaru izjavio: "Vjerujem da možemo da budemo u sredini tabele." U petak jutro oblačno, tokom dana postepeno razvedravanje sa sunčanim intervalima. Danas odgovoran, maska glavu čuva. Vaša porodica testira. Prepoznajete li kvalitet proizvoda? Babin recept, uvek odličan. Lila, ali kao babin. Da. Srbija je rekla da proizvodima iz Lidla. Čak 77% ispitanika je ocenilo Lidl proizvode kao vrlo dobre ili odlične. Lidl, jednostavno bolje, povoljnije. U toku je velika rasprodaja u salonu nameštaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate tapaciranog i pločastog nameštaja. Ne propustite priliku za savršen komad nameštaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. U današnjoj akciji Višeg tužilaštva u Kraljevu privedeno je više osoba iz Prijepolja i Novog Pazara zbog sumnje na zloupotrebu službenog položaja. Na hapšenje funkcionera iz Novog Pazara reagovao je i lider SDPS-a Rasim Ljajić. Ljajić je rekao da je siguran u njih kao u sebe. Radi se o časnim i poštenim ljudima i siguran sam da će se potvrditi da su nevini i da ni jedan dinar nisu uzeli. Ja te ljude poznajem i siguran sam u njih kao u sebe, rekao je Ljajić za portal Nova.rs. Kaže i da je siguran da će istraga pokazati njihovu nevinost. Da li je bilo nekih grešaka u nekim procedurama oko javnih nabavki, ja to ne mogu da znam. To će utvrditi tužilac, ali ponavljam da ono što znam je da ti uhapšeni ljudi nisu uzeli ni dinara, izričiti Ljajić. Povodom spekulacije da su uhapšeni funkcioneri zloupotrebili službeni položaj u vezi sa javnom nabavkom za rasvetu u gradskom parku, a koji je navodno finansiralo Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije dok je Ljajić bio na njegovom čelu, lider SDPS-a kaže: "To je materijalna greška, ministarstvo nije finansiralo taj projekat", izričit je Ljajić. I Sandžačke demokratske partije uputili su saopštenje za javnost u kojem ističu da je Sandžačka demokratska partija u Novom Pazaru na vlasti već duže od jedne decenije i da za to vrijeme nije postojala ni jedna afera ili zloupotreba vlasti. Naprotiv, svoj rad smo usmerili na razvijanju našeg grada, na njegovoj izgradnji i prosperitetu. U prilog tome govori i činjenica da smo kao gradska uprava na drugom mestu po transparentnosti u Srbiji, da smo dobitnici brojnih priznanja i nagrada za naš rad. Zbog toga najoštrije protestujemo protiv načina na koji su privedeni funkcioneri gradske uprave. Radi se o časnim i poštenim ljudima koji u svojoj karijeri nisu imali ni najmanju aferu. Potpuno smo uvereni da niti jedan jedini dinar nisu proneverili ili stavili u svoj džep, što će, ne sumnjamo, svaki sud i da potvrdi. Sandžačka demokratska partija podržava borbu protiv korupcije. Protiv nje se borimo otkad postojimo, ali ne selektivno, ne na ovaj način da se nevini ljudi ljagaju i hapse kao kriminalci. Pogotovo ne da nas neko koristi kao element u veštačkoj simetriji raspodele krivice. Zbog toga tražimo da se oni puste da se brane sa slobode, jer su to porodični, pošteni i odgovorni ljudi koji nikada nisu bili u sukobu sa zakonom. Borit ćemo se svim pravnim i političkim sredstvima protiv ove očite kampanje da se Sandžačka demokratska partija kao najjača stranka u Sandžaku na ovaj način dezavuiše i kriminalizuje. Izričiti su u Sandžačkoj demokratskoj partiji.
Reakcija je iz stranke za Sandžak. Oni najoštrije osuđuju jutrošnje privođenje funkcionera gradske uprave Novog Pazara i ostalih lica, a posebno način na koji je to policija izvela. Ovdje se radi o časnim i poštenim građanima i funkcionerima grada kojima nije smjelo da se postavljaju sa čekuše, da im se upada u dvorišta i da se prepadaju porodice. Saopšteno je iz te stranke. Saopštenje prenosimo u cijelosti. Da li ovim postupkom policija želi da nas podsjeti na 90. godine prošlog vijeka kada su sijali teror po Sandžaku? Grad Novi Pazar je 2 godine zaredom primjer svima u Srbiji po transparentnosti u radu gradske uprave. Radnici i funkcioneri gradske uprave već punih 12 godina, koliko je na vlasti lista za Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić, odgovorno, savjesno i profesionalno obavljaju svoje poslove. Na posljednjim izborima građani su po 4. put mandat povjerili ovoj listi koju čine ljudi koji vole Novi Pazar i koji se svojim radom i zalaganjem iz dana u dan trude i bore za ljepši, napredniji i prosperitetniji Novi Pazar. To očigledno nekom smeta i uvijek je smetalo. Neprijatelji Novog Pazara ne miruju, ne miruju ni oni koji ga ne vole, dok neprijatelji hapse, oni koji ga ne vole likuju. Neće dugo ni jedni ni drugi, brzo će istina na vidjelo. Sam optužni prijedlog to pokazuje. Neko se ovdje zaigrao pokušavajući da hapšenjem u Novom Pazaru izbalansira hapšenja u Prijepolju. Sigurni smo da će istraga pokazati da su ovi ljudi nevini, a od tužilaštva i policije tražimo da sve privedene iz Novog Pazara odmah puste na slobodu. Navodi se u saopštenju za javnost stranke za Sandžak. U okviru projekta Održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere uručeni su ugovori o dodjeli subvencija za 11 poslodavaca iz Novog Pazara, učesnika pomenutog projekta koji grad Novi Pazar realizuje u saradnji sa opštinom Tutin, IDC-om, Regionalnom razvojnom agencijom Sandžaka SEDA i Muslimanskim humanitarnim društvom Merhamet Sandžak. Projekat Održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere usmeren je na povećanje zapošljivosti povratnika prema sporazumu o readmisiji Roma i drugih teže zapošljivih kategorija kroz programe obuke prilagođene potrebama lokalnog tržišta rada, podršku zapošljavanju i programe samozapošljavanja i razvoj socijalnog preduzetništva u Novom Pazaru i Tutinu. Glavni cilj projekta je povećanje zapošljavanja i zapošljivosti ciljnih grupa jačanjem kapaciteta lokalnih struktura kao i umrežavanjem na lokalnom i regionalnom nivou. Ugovore sa poslodavcima potpisuje grad Novi Pazar kao nosilac projekta, a 11 preduzeća sa sedištem u Novom Pazaru kroz projekat je dobilo subvencije za zapošljavanje. Na ovaj način otvaramo praktično novih 12 radnih mjesta kod poslodavaca. Dakle, 11 poslodavaca se prijavili za subvenciju od 1.500 eura za zapošljenje lica koje je iz teže zapošljive kategorije. Do sada smo u okviru projekta podelili grantove za 20 firmi za otvaranje radnog mjesta, znači to je 3.000 eura po grantu sa PDV-om i za njih je kupljena oprema i oni će otvoriti, odnosno oni su već u julu registrovali svoju delatnost, a dodelili smo i 2 granta u vrednosti od 5.000 eura sa PDV-om za 2 socijalna preduzeća. Grad ima jasan plan, grad ima jasnu strategiju i grad Novi Pazar ima jasno definisane prioritete, ali i probleme koje pokušavaju da rešavaju i to značajno olakšava situaciju. Kada imate jasno definisane planove, kada imate jasno definisane ciljeve, onda je i lakše doći do sredstava. Mi u ovom trenutku, pored ova 2 GIZ-ova projekta, implementiramo i projekat koji finansira Austrijska razvojna agencija, koja se praktično tiče podršci poljoprivrednicima, primarno malinarima, ali imamo i projekat koji opet finansira Nemačko savezno ministarstvo, a koje se tiče, da kažem, podrške povratnicima u nekom širem kontekstu od stambene podrške, zaposlenja, psihosocijalne podrške, pravne podrške i to su, da kažem, u ovom trenutku aktualni projekti. A kada su u pitanju ekonomske komponente, odnosno pomoć privredi, pomoć ljudima koji žele da dođu do nekog svog posla ili uopšte da osnuju neku firmu ili nešto, svakako smo mi tu kao regionalna agencija na usluzi našim građanima, odnosno našim osnivačima, gradu Pazaru, Tutinu, Sjenici. Upravo ova komponenta i u okviru ovog projekta je nekako zapala nama
i mi smo bili ti koji su sproveli te neke aktivnosti i oko obaveštavanja javnosti, ali i oko prikupljanja prijava i aplikacija. Projekat održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere deo je projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji koja se sprovodi u okviru Nemačke razvojne saradnje. Projekat realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, a u saradnji sa kabinetom potpredsednice Vlade Republike Srbije kao predsednice koordinacionog tela za praćenje realizacije strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji za period od 2016. do 2025. Rok za selekciju i povezivanje poslodavaca sa kandidatima u okviru projekta Moja prva plata produžen je do 18. novembra, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Rani rok je bio 15. novembar, a produžen je zbog velikog interesovanja kandidata i pristiglog broja prijava. Prema ranijim podacima stiglo je 10.000 prijava kompanije koje su ponudile 17.000 pozicija za oko 27.000 radnih mjesta. Zdravim ušima često ne čujemo probleme gluvih. Ja sam Selma Ljajić, a u dnevniku vam donosim priču o socijalno odgovornoj organizaciji koja je pokazala da ima sluha za one koji sluh nemaju. Pacijenti pozitivni na koronu, a sa lakšim simptomima, odnosno asimptomatski, od danas će biti hospitalizovani u novom bloku Novopazarske banje, gdje će funkcionisati privremena COVID bolnica. Sve neophodne pripreme za namjenu tog dijela objekta su završene pravovremeno i prvi pacijenti su stigli već danas. Tu bolnicu obišla je danas naša ekipa. Ovako će se lekari i medicinsko osoblje pripremati za rad sa pacijentima u privremenoj COVID bolnici. Sve neophodne pripreme su obavljene, definisane su crvene i zelene zone i putevi, postavljeni protokoli, obezbeđena sva neophodna terapija za lečenje, kao i dovoljna količina zaštitne opreme i dezinfekcionih sredstava. Ovdje se nalaze sobe gdje će biti smešteni bolesnici koji su COVID pozitivni sa lakšom kliničkom slikom. Znači, ovdje ima ukupno oko 40 soba. Smeštani kapacitet je negdje oko 80-90 kreveta. Privremena COVID bolnica radit će u tri smene. Za rad u njoj angažovano je 8 lekara i 16 medicinskih sestara. Prvi pacijenti primljeni su danas popodne. Reč je onima sa lakšim simptomima i blažom kliničkom slikom koji su do sada bili na grudnom odeljenju. Prema rečima upravnici privremene COVID bolnice Novopazarska banja doktorke Edite Ćatović, ovakva hospitalizacija asimptomatskih i pacijenata sa lakšom kliničkom slikom od izuzetne je važnosti i presudna je u prekidanju transmisije virusa, a olakšat će i onima koji nemaju uslove za kućnu izolaciju. To se radi u cilju sprečavanja daljeg širenja zaraze, jer su ti pacijenti najrizičniji za širenje zaraze za okolinu. Oni se osjećaju dobro i daju sebi za pravo da šetaju okolo i te na taj način zaražavaju populaciju koja je manje otporna, koji će možda posle da dobiju neku težu kliničku simptomatologiju, pa čak i ne da je baš letalni ishod. To je najbolji način da se pacijenti zaštite koji nemaju dovoljno uslova da imaju tu adekvatnu kućnu izolaciju koja naravno zahteva dosta. Znači sve mora da je potpuno izdvojeno, pa čak i sanitetski čvor. Znači za te pacijente je idealno, a druga stavka je što će ovdje da dobiju terapiju svu adekvatnu, besplatno, znači neće moći pacijenti ni da kupuju ništa, tako da će ovo bude vrlo zaista jedan dobar način da se smeste takvi pacijenti koji nisu čak ni u mogućnosti da pruže kod kuće ni adekvatnu zdravstvenu negu, niti pomoć, mislim, niti medicinska sredstva. Asimptomatski, odnosno lakši pacijenti na lečenju će biti do potpunog ozdravljenja, odnosno dobijanja negativnog testa. To će obično biti oni pacijenti koji ne zahtevaju neku kiseoničnu potporu. Ili asimptomatski, znači oni ne znaju da su bolesni, samo su dokazani na PCR testu da imaju COVID-19. Dakle, samo mogu da izađu sa negativnim PCR testom. Uslovi za boravak pacijenta su, naglašava dr. Ćatović, sasvim zadovoljavajući. Mi smo ovdje dobili sad nove posteljine. Svaki pacijent ima svoju posteljinu, ima svoj peškir, ima svoj lični pribor za higijenu. Znači, imaju ormare gdje će da smeste garderobu, imaju svoje kupatilo. Znači, ovo su obično dvokrevetne sobe sa kupatilom, tako da je ovdje smeštaj zaista zadovoljavajući, kao na nivou nekog hotelskog smeštaja. Znači, apsolutno uslovi za smeštaj i za boravak ovih pacijenata ovdje vrlo zadovoljavajući.
Dr. Kaćatović kaže da se menadžment bolnice potrudio da boravak i lečenje pacijentima učini što lakšim, pa će tako njima svakodnevno iz zelenih zona biti dopremani obroci, odnosno lunch paketi. U kompletnom objektu obezbeđena je internet konekcija. U starom bloku, koji je sada u potpunosti odvojen od privremene COVID bolnice, nastavit će da leče pacijente kao i do sada. Uprkos trenutnom stanju u regionu, epidemiološka situacija u Tutinu je stabilna i zadovoljavajuća. Ocijenjeno je na sjednici štaba za vanredne situacije te opštine. Zbog potencijalne opasnosti od razbuktavanja epidemije, inspekcijskim službama u toj opštini naloženo je da nastave sa rigoroznim kontrolama sprovođenja epidemioloških mjera. Sjednici štaba za vanredne situacije opštine Tutin prisustvovao je i epidemiolog dr. Safet Ganić iz Zavoda za javno zdravlje Novi Pazar. Na štabu je razmotrena epidemiološka situacija u Tutinu. Epidemiološka situacija na području Tutinske opštine od 19. Znači, današnjeg dana karakteriše 9 obolelih osoba koji su potvrđeni PCR testom, što je relativno povoljno u odnosu situaciju u Novom Pazaru i ostalim gradovima Srbije. Što se tiče današnje sednice, konstantno znači, razmatra trenutna epidemiološka situacija i gde je donešeno mišljenje da se epidemiološke mere moraju i dalje znači, sprovoditi, obzirom da na Tutinu postoje nekoliko ustanova koje mogu biti potencijalna žarišta za koronavirus, što je bilo u periodu juna i jula meseca, u koje spadaju Dom za lica mentalno metana u razvoju, Centar za azil, škole i zdravstvene ustanove. Znači, konsenzus je donet da se epidemiološke mere i dalje sprovode kako je donešeno to zakonom. Članovi štaba upoznati su sa aktivnostima inspekcijskih službi i policije na kontroli sprovođenja propisanih antiepidemijskih mjera, kao i redovnoj dezinfekciji objekata rizičnih za širenje COVID-19, kao što su Dom zdravlja i Dom za lica mentalno ometena u razvoju. Ostajemo u Tutinu. Zasjedalo je opštinsko vijeće, održana je peta redovna sjednica, a na dnevnom redu našle su se 12 tačaka koje su nakon usvajanja proslijeđene skupštini koje će se održati kroz nekoliko dana. Opštinsko vijeće Tutina je održalo svoju petu redovnu sjednicu, a na dnevnom redu se našlo 12 tačaka. Na današnjoj sjednici utvrđeni su prijedlozi nekoliko odluka. Prije svega da napomenem da je danas usvojen izveštaj o izvršenju odluke o budžetu za period januar-septembar 2020. godine. Također utvrđen je i prijedlog odluke o komunalnom inspekcijskom nadzoru, prijedlog odluke o izmenama i dopunama odluke o dimničarskim uslugama i prijedlog odluke o izmenama i dopunama odluke o upravljanju pijacama. Također na današnjoj sednici usvojen je i prijedlog godišnjeg plana programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Tutin za 2020. godinu. Odluke opštinskog vijeća će biti proslijeđene skupštini na usvajanje koja će zasjedati za nekoliko dana. Fudbalski klub Novi Pazar promovisao je danas novog trenera Radoslava Bataka. Moje ime je Miljan Minić. Kakva su njegova očekivanja od narednog perioda, saznajte u večerašnjem dnevniku. Na inicijativu Kancelarije za borbu protiv droga, Vlade Republike Srbije i Udruženja Azilak iz Beograda, održan je sastanak sa ciljem formiranja multidisciplinarnog tima na nivou grada koji bi trebalo da pomogne u rješavanju problema zavisnosti. Predstavnici tih organizacija posjetili su i gradsku upravu i od gradonačelnika Nihata Biševca dobili podršku da ta korisna inicijativa zaživi i funkcioniše u Novom Pazaru. Direktor Vladine kancelarije za borbu protiv droga Milan Pekić je predstavnicima relevantnih institucija u Novom Pazaru predstavio značaj osnivanja multidisciplinarnog tima koji će prepoznati probleme zavisnosti i zloupotrebe droge u lokalnoj zajednici i napraviti plan kako da taj problem reše. Inicijativa je predstavljena i u gradskoj upravi. Izuzetno zadovoljni i zbog broja zainteresovanih institucija i državnih i nezavisnih, to jeste organizacija civilnog društva koja se pojavila i koje su zaista žele da učestvuju u ovoj veoma bitnom, da kažem, trenutku. Zašto? Zato što ideja koju smo došli i koju imamo zajedno sa
organizaciju civilnih društva da napravimo te multidisciplinarne timove koji će na lokalnom nivou zaista da pokušaju da pokrenu, da prvo da utvrde šta je problem, da ga označe i da označe koji je najbolji način da se taj problem rešava. I mislimo da će Novi Pazar zaista imati dobar tim. Bili smo u razgovoru sa gradonačelnikom i on je gospodin potvrdio da će lokalna zajednica dati veliki doprinos da to uspe. I veoma sam zadovoljan sa današnjim sastankom. Mi smo i 2017. bili ovde gosti u Novom Pazaru i tada smo zaista prepoznali da imamo jednu, ajmo reći, dobar odziv ovde, jednu dobru dobrodošlicu i spremnost za saradnju kada je ovaj problem u pitanju. Pored brojnih aktivnosti na poljima obrazovanja i kulture, Centar za decu i omladinu Duga se već nekoliko godina bavi i ovim problemom. Ovo je jedan od koraka, to je formiranje jednog tima, ponovo koji bi se aktivnije bavio ovim pitanjem i problemom, koji bi bio bolje sinhronizovan, a mi bismo svoj doprinos tu prosto vidim dali u oblasti prevencije i osmislili bismo i na tome već radimo neku vrstu medijske kampanje zajedno sa Kancelarijom za mlade. Predstavnici ovih organizacija posjetili su i gradsku upravu i od gradonačelnika Nihata Biševca dobili podršku da ova korisna inicijativa zaživi i funkcioniše u Novom Pazaru. Organizacija Izlazak već godinama radi sa ljudima koji su u problemu zavisnosti i formiran je besplatan broj 0800 104 100 gde se ljudi mogu potpuno anonimno javiti za problematiku zloupotrebe droga, a i dobiti adekvatne savete i pomoć. Za članove udruženja gluvih i nagluvih u Novom Pazaru njemačka organizacija GIZ obezbijedila je humanitarnu pomoć u vidu prehrambenih proizvoda i kućne hemije. Pomoć za 6 porodica čiji su članovi udruženja gluvih pomoć je uručena posredstvom Novopazarskog Crvenog krsta. Ovom donacijom njemačka organizacija GIZ pokazala je da ima sluha za one koji sluh nemaju. Pomoć je obezbeđena za 6 porodica čiji su članovi ujedno i članovi udruženja gluvih i nagluvih u Novom Pazaru. Nama je zadovoljstvo danas da po prvi put sarađujemo sa nemačkom organizacijom GIZ, koja u okviru svoje delatnosti ima i humanitarni sektor i evo oni su nas kontaktirali, ponudili pomoć. Ja se ovom prilikom zahvaljujem, puno se zahvaljujem u ime svoje, ime članova i njima i Crvenom krstu, a ispred organizacije GIZ gospodinu Muhamedu Behramiju, a ispred organizacije Crveni krst gospođi Ljilji i Ivanu Vučićeviću koji je ovo doneo, podelio članovima. Ovo je prva od planirane 3 donacije za porodice onih koji imaju teškoće sa sluhom. Radi se o jednom kompletu hrane i kućne hemije. I vrlo je značajna pomoć s obzirom na to da će u 3 navrata da se deli. To je prvi put tako je koncepcija smišljena da se u 3 navrata deli. Do kraja godine će ovih 6 članova koji su određeni i kojima je najpotrebnije dobiti po 3, znači kompleta. I mislim da je to sasvim dobro i njima znači puno i nastavit ćemo, ako Bog da, sa uspešnim radom. Paket sa kućnom hemijom sadrži i po 1 litar alkohola za dezinfekciju, a drugi paket sastavljen je od osnovnih životnih namirnica. Slične pakete članovi udruženja gluvih i nagluvih dobijaće i naredna 2 meseca. Projektom ublažavanja i suzbijanja najtežih posljedica izazvanih pandemijom COVID-19 među marginalizovanim zajednicama na Zapadnom Balkanu, Udruženje građana Impuls i međunarodna organizacija Care International nisu zaboravili romsku populaciju i manjinske zajednice u Tutinu. Udruženje građana Impuls je partner međunarodnoj organizaciji Care International koja je u Tutinu podelila 130 paketa osnovnih životnih namirnica te 250 paketa higijenske opreme i 40 vaučera za medikamente namenjene romskoj populaciji i manjinskim zajednicama pogođenim COVID-19. Financijer ovog projekta je nemačka vlada. Ovim projektom se podrazumijeva podjela od 250 higijenskih paketa, 130 paketa hrane i 40 vaučera za nabavku medikamenata u apoteci, što možemo sada da vidimo.
a podrška je prevashodno namijenjena romskoj populaciji i manjinskim zajednicama pogođenim COVID-19 na projektu Volontiraju mladi iz Tutina, koji će naravno za svoj rad biti nagrađeni. Važno je istaći da se ovom inicijativom potiče i lokalna ekonomija, obzirom da su svi nabavljači lokalni preduzetnici i apoteke iz Tutina. Istovremeno mi radimo na edukaciji, podizanju svijesti stanovništva o zaštiti i načinu suzbijanja pandemije COVID-19. Podela drugog dela ove pomoći bit će u decembru tekuće godine. Najvažnije vijesti iz svijeta sporta ove večeri u Dnevniku radio televizije Novi Pazar donosi Miljan. Miljane, dobroveče. Dobroveče, Aco. Novi šef struke Plavih, kakve su ambicije, kakva su očekivanja? Da, upravo tako. Fudbalski klub Novi Pazar predstavio danas novog trenera, 43-godišnjeg Radoslava Bataka, koji je na klupi tog superligaša nasledio Kenana Kolašinca. Batak je u Srbiji vodio Novosadsku Vojvodinu i donedavnu ekipu Radničkog iz Niša, a radio je kao trener i u tri kluba sa Tajlanda. Njemu će pomagati prvi asistent Davor Berber, stručnjak za kondicionu pripremu Zoran Repac, te dvojica iz prethodnog stručnog štaba, Elvir Muratović i trener golmana Damir Beširović. Batak je na promociji rekao da dolazi u fudbalski grad i u klub sa tradicijom koji ima infrastrukturu kao malo ko u Srbiji. Ocenio je da su dosadašnji rezultati Novog Pazara dobri i da je njegov prethodnik Kenan Kolašinac kvalitetno radio svoj posao. Poslednju utakmicu nisu imali sreće i da je realno što je Pazar i zaslužuje. I kao klub i kao grad je dobio ekipu slabijeg kvaliteta na papiru Zlatibor. Mislim da u ovom trenutku ja ni ne bi bio ovdje prisutan. Međutim, posao trenera je takav, turbulentan i da kažem, lakše je promijeniti trenera nego 11-20 igrača, tako da mi smo sad na tom putu gdje je moj prethodnik stao. Znamo šta nas očekuje, imamo ovih 5 utakmica do kraja i da će Bog, da ćemo da napravimo dobar rezultat i da se pripremimo u pauzi, da uradimo sve što je do nas i da se pojačamo i da završimo sezonu u sredini tabele. Smatra da pobjede nad Partizanom i Vojvodinom, ali i Radom i Inđijom, govore da ekipa Novog Pazara posjeduje određeni kvalitet. Zadovoljan je što u rotaciji ima veliki broj igrača i ističe da je teren jedino merilo. Pozdravlja odluku da timu postavi mora da ima mlade igrače i veruje da će fudbal u Srbiji da napreduje određenim tempom. Naravno da ne bi bio ovdje, da ne mislim da ekipa može da osigura opstanak. Ja se čak nadam, ali nećemo da idemo toliko daleko, idemo od utakmice do utakmice. Smatram da ako budemo ovih 5 kola bili kao tim jedinstveni, disciplinovani na prvom mjestu. Na prvom mjestu, to smo već jučer dotakli se tih nekih detalja što se tiče prethodnih utakmica, jer ekipa ne smije da padne u smislu, iako vodi jedan gol razlike, iako gubi jedan gol razlike. Utakmica traje 90 minuta. Sportski direktor Pazara Emir Bihorac i Batak svojevremeno su bili saigrači u Vojvodini. Bihorac kaže da je Batak veliki profesionalac koji uvek daje maksimum, kao i da su upravi želeli da angažuju mladog i perspektivnog stručnjaka željnog dokazivanja. Imali smo i tu sreću što smo igrali protiv Radničkog iz Niša. Tu sreću ima i on sad, pošto je kroz razne analize nas kao protivnika mogao da upozna našu ekipu, da vidi da ima tu dosta kvaliteta. Što se tiče naše ekipe, da, juče su odradili prvi trening. Sa novim trenerom dolazi sve novo, svi su željni dokazivanja. Oni što su igrali žele da dokažu da su sa pravom igrali, oni što nisu igrali žele da dokažu da su trebali da igrali. Svaki trener donosi nešto novo, tako je i u slučaju sa našom ekipom. Što se tiče Radoslava, želeo bih da sam poželim puno sreće u daljem periodu i da se osjeća u Novom Pazaru kao kući. Novi Pazar je trenutno 15. u Superligi Srbije sa 15 bodova. U 15. kolu će gostovati ekipi Voždovca. Košarkaši Klika plasirali su se u završnicu drugostepenog takmičenja za Kup Košarkaškog saveza Srbije, pošto su u polufinalnoj utakmici u Arilju savladali tim Novog Pazara sa 75-72 po četvrtinama 14-23, 19-16, 20-27 i 22-6. Odluka je pala u posljednjoj deonici koju je domaćin dobio sa 16 poena razlike, čime je obrisao minus od 13 koševa iz prve tri četvrtine.
Ekipu Klika do triumfa su predvodili Dejan Bijelić sa 16, Jovan Marjanović sa 13 i Dejlan Muratović sa 11 poena, dok su najefikasniji u redovima Pazaraca bili Nedžad Muratović sa 20, Stefan Adžić sa 13, Asmir Numanović sa 11 i Marko Ilić sa 10 poena. Drugoligaš iz Arilja će u finalu drugostepenog takmičenja za Kup Košarkaškog saveza Srbije igrati protiv boljeg iz duela u Smederevskoj Palanci između Mladosti i Kragujevačkog Radničkog. Utakmica 10. kola odbojkaške Superlige Srbije između Novog Pazara i Ribnice, koje je trebalo da bude odigrano u subotu u dvorani Pendik, odložena je na zahtev gostiju iz Kraljeva zbog bolesti više igrača tog kluba. U novopazarskom superligašu naveli su da je polovina prvotimaca Ribnice zaražena koronavirusom, ali da isto važi i za trojicu članova Novog Pazara, kao i da se čekaju rezultati testiranja za još trojicu odbojkaša. Novi termin utakmice biće naknadno određen, a Kraljevčani su trenutno lideri prvenstva sa 8 pobjeda iz isto toliko mečeva, dok su novopazarci na skoru 1-7 i na začelju su tabele. Iz istog razloga Novi Pazar i Ribnica prethodno su odložili svoje mečeve 9. kola Superlige protiv Beogradske Crvene zvezde, odnosno Borca iz Starčeva. U dnevniku radio televizije Novi Pazar i posljednje informacije, riječ dvije o vremenu. U petak jutro umjereno do potpuno oblačno i hladno, a tokom dana postepeno razvedravanje i više sunčanih intervala. Temperatura ujutru do 14 u Novom Pazaru, do 12 stepeni toplije tokom dana. U Srbiji u petak, ujutru i pre podne umereno do potpuno oblačno, u centralnim i severoistočnim predelima sa kišom. Već u toku pre podneva na severu, a posle podne i uveče i u ostalim predelima Srbije, očekuje se razvedravanje i bit će pretežno sunčano vreme. Pre podne vetar slab jugoistočni, posle podne u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura minus 1, maksimalna dnevna do 14 stepeni. U Sandžaku jutro tmurno i hladno. Tokom dana smenjivaće se kiša, oblačno i sunce. U Sjenici maksimalnih 7, a u Tutinu 9 stepeni. Tamo se tokom većeg dela dana očekuje slaba kiša. Slaba kiša je moguća i u Novom Pazaru u prepodnevnim satima. Maksimalna temperatura kretaće se oko 12. podeljka. U Priboju i Prijepolju maksimalnih 14 stepeni i dosta sunčanih sati. Meteorolozi nam za vikend, nakon vedrog i hladnog jutra, najavljuju da će tokom dana biti pretežno sunčano i toplije vreme. U pojedinim nizijama magla i niska oblačnost tokom većeg dela dana. Maksimalna temperatura do 18 stepeni. U predelima sa maglom hladnije. Početkom sljedeće sedmice očekuje se umereno do potpuno oblačno sa kišom, a u utorak i sredu u svim predelima hladno. Temperatura oko 10 stepeni. Najvažnije vijesti na kraju dnevnika. U okviru projekta Održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere uručeni ugovori o dodjeli subvencija za 11 poslodavaca iz Novog Pazara. Od danas pacijenti pozitivni na koronavirus bez ili sa lakšim simptomima smještaju se u novi blok Novopazarske banje koja je proglašena privremenom COVID bolnicom. U Novom Pazaru održan sastanak u cilju formiranja multidisciplinarnog tima u borbi protiv droga. Fudbalski trener Radoslav Batak, predstavljen u Novom Pazaru, izjavio: "Vjerujem da možemo da budemo u sredini tabele." U petak jutro oblačno, tokom dana postepeno razvedravanje sa sunčanim intervalima. Cijenjeni gledalci, vijesti koje ste upravo čuli i ostale najnovije iz Novog Pazara i regiona potražite na našem web portalu www.rtvnp.rs te na zvaničnim nalozima na društvenim mrežama vaše radiotelevizije Novi Pazar. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala dnevnik, hvala za vašu pažnju i povjerenje, preporuke da ostanete i dalje uz naš program. Prijetno večer.